Uz vouchere za odmor u Srbiji borave turisti u Pirotu. Ove godine subvencija duplo veća. Umesto 5 biće 10.000 dinara po osobi. Telefoni smeštajnih kapaciteta uveliko zvone i rezervacija već ima. Veliko je interesovanje za boravak i u gradu i na obroncima Stare planine. Do sada je 20 smeštajnih kapaciteta sa teritorije Pirota prijavljeno za korišćenje vouchera ove godine, navode iz turističke organizacije Pirot. Prijavljivanje za ugostitelje je do 15. januara preko sistema e-turista. Među prijavljenima su i temački konaci, koji imaju kapacitet od 2 sobe sa po 2 ležaja i počeli su sa radom krajem prošle godine. Prve goste smo imali već oko nove godine, već smo prijavljeni za šemu za vouchere, tako da samim tim očekujemo i nove goste tokom ove godine. Imali već poziva, rezervacije? Imamo već rezervacije, znači prve rezervacije nam kreću već da proleće, za sada pa ćemo da vidimo, sigurno će da bude više. U vili Nemir na obali Zavojskog jezera, čiji je kapacitet 10 ležajeva u jednoj sobi i 2 apartmana, već nekoliko godina borave i turisti koji koriste vouchere. Tako će biti i ove godine. Nama to puno znači da popunimo smeštene kapacitete na Staroj planini. Naravno, telefoni su usijani, konstantno se rade rezervacije i šalju se budućim gostima koji treba da uzmu vouchere. Vouchere će građani uz potvrdu o rezervaciji i drugom neophodnom dokumentacijom moći da podignu od 15. januara na šalterima pošte. Dve novine su, to je da smo podigli vrednost vouchera na 10.000, sa 5.000 na 10.000 dinara. Moći će da koriste, granica je do 80.000 dinara za zaposlena lica, bilo je pre do 70.000 dinara i ono što je isto važno jeste da svi oni koji se prijave 15. januara već nakon mjesec dana od 15. februara će moći da koriste vouchere. I moći će da ih koriste do 20. novembra ove godine. Vaučeri utiču i na povećanje prosečnog broja noćenja po turisti, kažu radnici u ovoj oblasti privrede. Da ova mera utiče na povećanje broja noćenja i broja domaćih turista i u Pirotu, potvrđuju iz gradske turističke organizacije. Svi pokazatelji ukazuju i na rekordan broj ukupnih noćenja tokom prošle godine. Svemu tome, osim e-turiste, doprinijeli su puno i vaučeri od strane Ministarstva turizma i omladine, u smislu da se pokrenula jedan deo stanovništva koji se možda manje kretao zbog nedostatka ličnih primanja. Prosječan broj noćenja po osobi koja je boravila, znači u Pirotu, je negde oko 2,5 noći. U principu to se kretalo u Srbiji na negde 2,1%, što govori da idemo uzlaznom putanjom. Uzlaznu putanju turizma vaučeri stimulišu i na teritoriji cele Srbije, potvrđuju iz nacionalne turističke organizacije. Mi smo jako zadovoljni što imamo ovu subvencionisanu meru od strane Vlade Republike Srbije i Ministarstva turizma i omladine, već duži niz godina u kontinuitetu, jer pored toga što su dodatno omogućili domaćem stanovništvu da provede odmor u Srbiji i da produži boravak na destinaciji zahvaljujući vaučerima, takođe su skrenuli pažnju i smeštenim kapacitetima, stimulisali ih da se oni kategorišu, da se registruju i na taj način smanjili sivu ekonomiju, tako da verujemo da je ova mera jako dobra i da će dati i 24. godine izuzetno rezultate. Te efekte potvrđuje i dosadašnje interesovanje građana za ove subvencije. 100.000 vouchera delilo se za svega nekoliko dana, a tokom godine obezbeđivane su i dodatne količine.